Dali smo im posao za 50 kamiona. Treba još 30 kamiona ti koji idu za Egipat i Alžir da dobiju da rade. To je ono što država daje. Protiv davanja ovih suludih subvencija stranim investitorima, protiv pretvaranja Srbije u zemlju jeftine radne snage iz koje nam deca beže u inostranstvo, protiv urušavanja institucija sistema, protiv nejednakosti, da sudstvo ima različite presude zavisno od toga ko učestvuje u sporu. Saša Radulović za predsjednika Srbije. Glasaj protiv Vučića. Ti biraš, tvoja zemlja ili njegova država.